Bog svima. Ajmo danas pričati malo o točkicama. Znači, puno puta mi ljudi pitaju u komentaru kak ti je Pamela tak uredna točkica, kako ovo, kako ono. Postoji jedna priča, znači, to je moja neka osobna priča, znači ja sam prije puno godina kad sam krenula se baviti keramikom, meni se taj dezen točkice baš mi je bio lijep za keramiku. I onda sam ja isto tako razmišljala kak bi ja tu točkicu napravila da bude savršeno precizna, da bude lijepa, uredna na predmetu i tako dalje i tako dalje. I isprobavala sam sve i sva. Pa sam onda zapravo u tom isprobavanju i sama došla do nekakvih rezultata. Pa evo danas ću vam doslovno otkriti tajnu kako ja radim točkice. Znači radim točkice na jedno 2-3 načina. Sad ću probat vam to prezentirati. Znači jedan od načina je moja famozna pumpica. Znači moja pumpica o kojoj sam već pričala. Znači to je moja pumpica s kojom ja oslikavam. Znači to je ništa drugo nego mala plastična bočica sa metalnim izlazom. Unutra je podglazurna boja ili engoba, svejedno, ovisno o tome što imam. I znači, evo, pokazat ću vam na ovom predmetu koji nije pečen. Znači, tu je stvar vrlo jednostavna. Ova pumpica, ovisno o tome koliko joj je širok, koji je fi izlaz za ove metalne iglice koja je na vrhu, te veličine točkica će vam izlaziti, ali ne samo to, znači ovisi o tome koliko vam je razrijeđena boja, to jest koja gustoća boje je u flašici. Pritiskom flašica je plastična, znači ništa drugo ne radim nego malo pritisnem da boja izađe van i krenem točkati. Znači to je, ajmo reći, prvi način. Time dobivam jednu jako malu urednu točkicu. A onda ću vam pokazati sad na sljedećem predmetu kako dobivam malo veću točkicu, pa kako kombiniram sa bojom. Znači ovo je direktno na nepečeni predmet, ali isto ovo može i na biskvit, znači na predmet koji je već pečen. Nema sad potrebe da vam to pokazujem jer je postupak potpuno isti, razlika je samo u tome da li je predmet pečen ili ne pečen. Ja kad imam nepečene predmete onda obično volim ih oslikati prije prvog pečenja. I onda to radim obično, kako mi to keramičari kažemo, na sirovo. Evo ga, to su moje lijepe male točkice. Znači pumpica. Jedna mala, super uredna točkica. Ajmo dalje. Znači, jedan jako zgodan način koji mi je bio smiješan kad sam ga slučajno naravno otkrila, jer ono kako se veli obično slučajne stvari su najbolje stvari. Slučajno otkrivene stvari su najbolje otkrivene. Nešto sam oslikavala pa zamazala sam prste i onda kad sam se ulovila za predmet, onda mi je zapravo ostala točkica na predmetu. Ja ju nisam htjela u tom momentu, ali eto, desila se, pa sam ju onda na kraju i ostavila. Pa ću vam sad to pokazati. Znači to je bilo čist slučajno. Znači evo možemo crveno. U jedan poklopac se stavim malo boje da mi bude plitko. Znači da nemam sad full puno boje u tom poklopcu. Suhe ruke, znači nemojte brisati u košu i brisati u pregaču, to bi vam bilo... sad ovisno o tome koji prst upotrebljavate, možete mali, možete kaži prst. Ja ću kaži prst danas, evo recimo. Znači niš drugo ne radim, umočim kaži prst u boju, ali ne skroz da mi pliva, nego samo da mi jagodica od prsta bude u boji. Evo, se vidi? Se vidi? Tak. I jedno umakanje, 2 točkice, otprilike. Ispadaju full pravilne. Znači morate to probati sami pa ćete vidjeti koji prst vam najviše odgovara. Ali evo i te točkice ispadaju čist pristojno. Uredne su, malo su veće od pumpice naravno.
Ali evo recimo to je isto tako jedan od načina, eto. Ta točkica je malo veća, znači, ali je isto uredna, ima neki svoj šarm i ono kad je predmet gotov. Ovo tu malo što sam pokapala, to ću poslije postrugat dole, s obzirom da je predmet sirov, nije još pečen, pa je to full lako. Eto recimo to je isto jedna od dobrih informacija. Znači kad radite na nepečenima, suhim predmetima, onda je jako lako sa malim iglicama i sa malim strelicama, eventualno te neke žbrljotine i tu di vam recimo kapne, a nećete, kao što je meni recimo, evo tu su mi dvije male točkice, evo to ja uzmem ovu iglicu i samo skinem dole. Da mi je ovo sad predmet koji je pečen u biskvitu, to bi mi malo bilo teže, morala bi sa jednom malom brusilicom koju imam, znači, htjela sam reći drugim riječima, sve neke nepravilnosti koje se dese u toku oslikavanja mogu se vrlo lako otkloniti. Evo recimo, to je znači točkica sa prstom. Točkica je jedan od motiva koji obično ljudi jako vole, pa eto zato iz tog razloga video o točkici. Kako još možete napraviti točkice? Samo malo da si ja to sad nađem ovdje u ovoj mojoj radionici, ako uopće ja to imam negdje, ali mislim da bi trebala imati. Ako ne, budem aha, imam. Znači, isto smiješno, ne? Ali korisno. Štapići za čišćenje ušiju. One imaju na sebi pamuk gore, jel? Šta radim? Evo, uzet ću opet jedan sirovi. Znači, može na sirovo, može na biskvitno, sve jedno. Naravno da sad vi ne morate ostavljati predmet bijelim, ja dosta bijelo ajmo reći, radim, tako da u 90% slučajeva oslikavam na bijele predmete, to jest na sirove koje ne bojam niti ništa. Umočite štapić za čišćenje ušiju u boju i točkate. Tu je recimo točkica neke srednje veličine. Evo. Sa štapićem za uši ne možete baš predugo, znači, ajmo reći ovako iz mog nekog iskustva, ja 2 predmeta napravim sa jednim štapićem, ali s obzirom da su štapići jeftini i vrlo dostupni i sve ostalo, znači nije neki problem. Oslikate 2-3 predmeta sa jednim štapićem i sa jednom bojom, bacite u smeće, uzmete drugi štapić i idete dalje, promijenite boju i oslikavate. Znači koliko stisnete, toliko će biti velika točkica. Ali ovo upravo namjerno radim zato da vidite sve moguće sisteme kojima se ja služim. Evo recimo, sad vidite razliku. Jako mala točkica sa pumpicom. Srednje veličine točkice sa štapićem za čišćenje ušiju i ova sa prstom je naravno malo veća. Ova će vam izlaziti, ova sa prstom, znači dovoljno, doslovno velika, onoliko koliko vam je velika jagodica na prstu, nemojte previše pritiskati. Znači ovo je treća neka veličina. Ova sa štapićem je neka treća veličina, znači štapić ću si staviti ovako tu sa strane, sad mi momentalno više ne treba. Onda postoji još jedna, ja sam si tu malo pripremila, još jedan način. Ali sad si moram uzeti, dobro ne moram. Znači, ajmo ovako, ovaj dio priče tu će biti točkica bijela, ili može biti i u boji. Znači opet pumpica i ovo je konkretno crna podglazurna, znači to je crna engoba s obzirom da je sirovi predmet. I sad ću potočkati na boju. Znači tu možete kombinirati kako god vam srcu drago. Predmet može biti u boji, može biti djelomično u boji. Znači ovo radim, kad radim sa engobama i sa točkicama, onda uvijek radim na sirovo. Zato da mi se speče sve zajedno, znači da mi se poslije ne guli, da mi ne otpada, da nemam problema. Znači taj dio priče zapamtite.
Možete naravno točkati i na biskvit, ali nemojte ići sa glazurama jer moglo bi vam se podlijevati, ali mislim, probajte. Možda vam uspije. Ja preporučujem uvijek na sirovo, zato što je puno bolje i tehnološki gledano. Evo sad ovo neću točkati do kraja jer mi se, ili hoću. Ovdje je zgodno zato što te točkice izlaze i različitih veličina. Onda možete kombinirati. Koliko stisnete pumpicu, toliko će vam zrak istjerati boje van i onda će točkica u odnosu na to biti ili veća ili manja. Evo, znači ovdje je ispod boja i točkica na boji. Sve na sirovo, znači ovo će ići sad ovako, prvo biskvitno pečenje, poslije glazura, drugo pečenje i gotovo. Znači to je tako, kombinacija sa bojom. Sad ovako, što sam ja s godinama isto došla do nekog rezultata. Papirnate etikete iz Narodnih novina. Znači to su etiketice, ovaj paketić košta 10 kuna, unutra je 6 listića. I na listićima su male papirnate točkice. Ne znam koliko se vidi u kameru. Ima ih i u bojama, većih, manjih, znači sad ću vam objasniti. Ako želim da mi predmet bude u boji, a da mi ostane bijela točkica, a da ne radim točkicu na boju, nego da ostanem u rangu, ajmo to reći, reljefa. Znači kad je predmet pečen i kad se on popipa sa rukom, onda ta točkica izgleda kao naljepnica mala. Ja sam slučajno, hodajući jedan dan po Milleru, nešto sam išla sebi kupovati, došla na onaj odjel gdje je ta papirna konfekcija i zapravo kad sam ovo vidjela, to mi je full dalo ideju. Možemo sad probati sa ovima malima, znači isto uzmem predmet koji nije pečen, malo ga obrišem, da mi bude gladak, da mi bude uredan, jer sad kad krenem lijepiti onda neću više moći, mislim moći ću to maknuti, ali tek kasnije. Znači šta radim? Uzet ću si kolo jer mi je tako lakše. Tako. Znači te male naljepnice, te male točkice koje su promjera 8 mm, konkretno ove ovak su male, lijepim na biskvit, to jest ne na biskvit, na sirovo. Onako kako ja hoću, ovako, onak, tu, tamo, djelomično u nekom rasporedu. Stisnete s prstom, znači one su samo ljepljive, ali dovoljno ljepljive da ostanu priljepljene na naš predmet. Evo ovako, 3. Ja sad neću baš jako paziti, jer ja volim da te moje točkice budu onako malo, nazovemo to kao razbacane po predmetu, ne volim da su pod nekim pravilom. Inače baš ne volim pravila, pa onda. Evo ga ovako, samo da ja to zalijepim pa ću vam onda reći. Znači probala sam dva načina, probala sam kad radim na sirovo, probala sam ne skinuti točkicu prije pečenja, a probala sam ju iskinuti, pa ću vam sad reći šta se desilo, samo da zalijepim još 2, 3. Znači ovako, jedna. Evo ga. Znači s obzirom da je ona samo ljepljiva, ona će ostati zalijepljena za naš predmet. Prođite prstima onako da dobro rubove od točkice, od papira, znači od samoljepljivog papira da ih dobro stisnete uz stijenku predmeta. Evo ga tako. I sad ću napraviti, preko toga ću oslikati sa bojom s kojom god hoću. Znači možete birati šta god vam srcu drago, može žuto, može zeleno, može crveno. Naravno sad vam je već jasno, na mjestu gdje je papirnata točkica, tu se boja ne bude
ne bude se ulovila. Šta se zna desiti? Zna se desiti da neki puta ako prelazite u više slojeva kao što prelazim ja, zato što ja volim da mi predmet bude dosta žarke boje, papir se moči, ta papirnata točkica se moči. Znači nemojte jako stiskati s kistom, gledajte da vam boja bude mrvicu gušća nego inače kad oslikavate. Zato da kad prelazite sa kistom preko točkice, da vam onda na rubu točkice skroz bude jednako nanešena boja. Znači da vam ne ostanu bijeli tragovi. Eto ga. Znači tu gdje je sada naljepljena papirnata bijela točkica, naravno da će ostati bijela točkica. E sad šta se dešava? Papir je sad mokar, a meni se već na predmetu boja osušila. Ja ću sad ovo staviti malo sa strane, da mi se malo papir taj osuši, da kad ga budem krenula skidati, da ga onda skidam suhoga, a ne mokroga. Znači sad mi je mokar malo još taj papir. Ne znam da li ćete moći vi to vidjeti u kameru, znači rađe ostavite sa strane da vam se to malo osuši. Malo pregledajte prije odlaganja da li vam je na rubovima kod točkice sve jednakomjerno nanešeno, znači da vam nije ostalo negdje da vam se vidi glina. I odložite sa strane dok se za par minuta papir ne osuši. Kakve su ovo točkice? Ovo su isto samoljepljive točkice, malo su veće, ove su mislim 12 u promjeru. Znači one su veće. Znači ovo je isto papir, ovo je naljepnica. To su one točkice koje se kupuju za registratore, kad vam se u registratoru, tamo gdje se papir, ona rupica kad se podrapa, onda se to je kancelarijski pribor, ne? To se naljepi, probuši se ponovo rupica da možete odložiti natrag papir u registrator. E sad ovako, neki puta su te papirnate točkice dosta debele i onda s njima baš nije jednostavno raditi, znači znaju biti, šta ja znam, uvezene iz Kine, odande, pa i to što su one samo ljepljive nije baš ono full samo ljepljivo. Ali ja sam tome doskočila, znači ja to nalijepim na predmet, isto sirov ne pečen, i onda prebrišem sa spužvom jedno par puta oko točkice. Zašto? Jer, ajmo reći, šliker koji sad se stvara, znači ja sad ponovo močim predmet koji nije pečen, znači opet dobivam glinu. Meni ta glina i taj sloj, tanki sloj vode i gline koji ja sad praktički skidam s ovog predmeta, ne, zapravo zatvori točkicu sa svih strana i onda nemam problema da mi se točkica nadigne, jer ako nije dobro samoljepljiva, ona ne primi dobro za podlogu, nadigne se i onda kad ja krenem oslikavati sa bojom, meni se boja zapravo podvuče unutra ispod točkice i onda mi ta točkica nije uredna, onda to moram retuširati, grebat, svašta nešto popravljati, a s ovim postupkom sam si to praktički riješila. Znači isto ovako pređem sa spužvicom par puta, pregledam da li su mi se dobro točkice zatvorile sa svih strana, a jesu. To ćete vidjeti jer onda se papir naravno razmoči i prilijepi se za podlogu, ništa drugo. A ja brisanjem na rubove od točkice praktički navučem još, ajmo reći, jedan tanki sloj gline, jer predmet je sirov, nije pečen, ne? I to je zapravo jako dobar način da se ta točkica samoljepljiva, bez obzira što je ona samoljepljiva, ona se fino lijepo zatvori okolo, skroz po svom obimu i onda nemate problema da će vam se boja podliti. Ništa, imam tu pripremljeno crveno, ajmo, danas je crveni dan, idemo sa crvenom, znači da vidite efekt poslije kad se to skine. Znači evo i ovo ću sada proći sa bojom. Znači sad kad prolazim sa bojom opet taj papir dodatno močim, ali sad nemam problema zato što mi je praktički taj tanki sloj gline koji sam skidala sa predmeta kad sam predmet brisala, zatvorio točkicu sa svih strana
I ona sad stoji na mjestu, ona nikud ne mrda. Vjerujte mi, ovo kad vam sad govorim, trebalo mi je, pa onako, neću reći, ali ovako sad po sjećanju, mislim 1-2 godine da doslovno izmislim kako imati točkicu na predmetu, a da bude točkica, pa ja bih rekla savršena. Znači, ono. Ok, sad ćemo ovo pustiti sa strane da se suši. Vratit ćemo natrag onu od malo prije. Iglica, metalna. Lagano sa strane. Evo je dole. Lagano upiknete sa strane dok vam se papir ne nadigne. I skinete dole naljepnicu. Savjet. Pustite da vam se taj papir skroz usuši. Zato što ta točkica samoljepljiva ima odozdola ljepilo. Koje kad se stavi na predmet koji nije pečen, znači glina upije vlagu, odmoči papir, ali odmoči i ljepilo. I onda se neki puta zna desiti da to ljepilo hoće ostati priljepljeno za predmet. Međutim, ja se niti tu puno ne sekiram, nego jednostavno ne stružem dole, sad to ne stišćem na silu da bi sad skinula to ljepilo, jer to su one mucice od papira, ostane sve. Ja skinem papir, ako mi je ljepilo ostalo preljepljeno za podlogu, ja tako spalim, jer onda u biskvitnom paljenju, naravno šta se dogodi, ljepilo izgori. Znači ta mala, to malo ljepila što je ostalo na predmetu, umjesto na papiru, izgori u biskvitnom pečenju. Zato je fora jer je papir. Znači, ispale su mi savršeno. Skroz okrugle, čiste. Kao da je radio, neću reći stroj. Vidi se da je ručni rad, ali evo sad ću vam pokazati u kameru, samo da skinem još ovu jednu, mada vi već vidite, ja se nadam s ove strane. Evo, meni se sad desilo samo na jednoj da mi je ostalo ljepilo, znači neću to sad uopće dirati, pustit ću tako i evo, ali točkice, boja plus, znači crvena šalica, a bijele točkice. Evo, savršene točkice. Da bi riječ rekla. Evo recimo, to je jedan od 3., 4., 5. način. Znači ista stvar je i sa ovim točkicama koje smo radili malo prije. Znači ovdje su točkice samo malo veće. Evo skinut ću 1, 2. Ovo mi je tu sve skupa još malo premokro. Ili ću skinuti sve, evo probat ću skinuti sve samo malo. Nema ih puno pa ćemo lagano, znači sa špicom metalnom fino sa strane lagano nadignete da si napravite početnu točku za skidanje naljepnice. Znači lijepo, lagano, nježno, idite više na papir nego da grebete po predmetu. Evo ga. Znači naše brisanje, kad je naljepnica bila stavljena, nam je točkicu zatvorilo sa svih strana. Dobili smo jedan tanki sloj zapravo zaštite da nam boja ne prođe preko papira ili da nam se eventualno ne podvuče od papira. I ja mislim da je ovo jedna savršena točkica. Je li tako? Eto, napišite mi dole u komentarima šta vi mislite. Da li su ovo dobri savjeti ili nisu, ali ja mislim da je ovo strašna stvar jer puno žena koje se bave keramikom mi upućuju to pitanje kak ti je ta točkica ispala tako fascinantna, jednaka, ravna. Naravno, ako ne zaboravim, budem snimila video
budem snimila video kad bude, ne video, opalit ću jednu fotku da vidite kako izgledaju ti predmeti kad su poglazirani i kad su pečeni. Eto, dragi moji, to je to danas sa tim famoznim točkicama. Točkajte jer je prekrasan taj motiv. Znači, šta sam vam još htjela reći, postoji isto tako u Narodnim novinama, znači tih kakvih oblika tih papirnatih naljepnica. Mali pravokutnici, pa male kockice, pa zvijezdice, pa slova, pa brojke. Malo pronjuškajte po Narodnim novinama i po tim knjižarama, naći ćete svašta. Znači, to vam uvijek može jako dobro poslužiti kod dekoriranja. I evo za kraj, jedna velika točkica, pa ova sa prstom jedna malo manja točkica, pa ova sa štapićem za uši treće veličine točkica i pumpica, nije crvena nego je zelena, dobro, ne veze, i skroz mala točkica. Evo, znači, na boju, na glinu, kombinirajte, radite, čujemo se, bok bok. Šta je, Arec? Šta si se ti tu sakrio?